Kralj Lamanaca proglasi vjerske slobode u cijeloj zemlji Lamanskoj. Amon, Aron i ostali tada nastaviše podučavati narod i tisuće se preobratiše. Preobraćenici postaše poznati kao Antinefilehici ili narod Amonov. Neki smutljivci podjariše ostatak Lamanaca kako bi se pripremili napasti Antinefilehice. No novoobraćenici se odbiše boriti i čak zakopaše svoje oružje. Kad Lamanci stigoše u napad, ti obraćenici moljaše se Bogu i ne opiraše se. 1000 ih je pobijeno prije nego Lamanci prestadoše s napadom. Neki od napadača se pokajaše i pridružiše Antinefilehicima. Drugi i dalje bijahu srditi te napadoše Nefice. Uništiše oni tako Amonihu, prije no Alma pomogaše Zoramu zaustaviti lamanske vojske. Po povratku domovima svojim, lamanske vojske htjedoše ponovo napasti Antinefilehice. Amon to vidje, te uvjeri Antinefilehice da zatraže pomoć Nefijaca. Nefici im ponudiše zemlju Jeršon, gdje su ih mogli braniti. Antinefilehici postadoše poznati po svojoj velikoj vjeri u Krista i svoje iskrenosti prema drugima.